Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Upis nove generacije studenata na Univerzitetu Donja Gorica UDG u Podgorici biće organizovan u srijedu 24. četvrtak 25. Članovi Nikšićke nevladine organizacije Alternativna Crna Gora na performansu uoči Kongresa Demokratske partije socijalista DPS nisu uspjeli da uruče poklon, kavez koji su predstavili kao sobu. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izjavila je da Hrvatska neće poput Mađarske podizati ogradu prema Srbiji kako bi se odbranila od izbjeglica. Odustajanje od reformi penzionog sistema u nekim zemljama eurozone moglo bi da ugrozi produktivnost i stopu zaposlenosti, upozorili su predstavnici Europske centralne banke ECB. Britanska policija uhapsila je u Birminghamu 4 holandska državljanina osumnjičena da su švercovala drogu kolima hitne pomoći. Odluka Njemačke da od 1. Snažan zemljotres jačine 6,4 stepena po Richterovoj skali pogodio je prethodne noći Čile, saopštio je Američki geološki zavod. Prezentacija tradicionalne osmanlijske kuhinje u organizaciji Turskog kulturnog centra Yunus Emre u Podgorici održana je u hotelu Ramada. Italijanski pravosudni organi raspisali su potjernicu za pljevakom Duškom Šarićem zbog stvaranja kriminalne organizacije i stavljanja u promet opojnih droga, prenosi Dan. Automoto savez Crne Gore AMSCG upozorio je danas vozača na opreznu vožnju prilagođenu uslovima na putu zbog nestabilnih vremenskih prilika. Jedna anomalija u istoriji Ujedinjenih nacija bi trebalo da nestane kada u septembru 2016. Potpredsjednik Demokratske partije socijalista Svetozar Marović sastao se jučer sa liderom grupe građana Izbor Dušanom Radovićem Krušom kako bi pokušali da nađu rješenje kojim bi izbjegli raskid koalicije i raspisivanje novih lokalnih izbora u Herceg-Novom. I pored čestih izjava da bi se jačanje fiskalne discipline moglo ostvariti optimizacijom broja zaposlenih u javnom sektoru, vlada je odlučila da u ovoj godini dodatno zaposli 653 radnika. Predsjednica Kolašinske opštine Željka Vuksanović jučer je cijepala parole koje već 5. dan stoje ispred njene kancelarije, zbog čega je umalo došlo do ozbiljnijeg incidenta između radnika i Vuksanović. Elektroprivreda Crne Gore EPCG planira da ove godine prvi put u istoriji firme podijeli akcionarima profit od 25 miliona eura, piše Pobjeda. Balkanske pljačkaške bande koje haraju uglavnom po zemljama zapadne Europe u posljednje vrijeme su dobile imitatore iz Rumunije i Moldavije, otkrio je u intervju u Vikend novinama šef Nacionalnog centralnog biroa Interpola Podgorica Dejan Đurović. 7. Kongres Demokratske partije socijalista DPS, na kojem će se birati predsjednik partije, njegov zamjenik, predsjednik političkog savjeta kao i novi sastav glavnog odbora, održava se danas u Podgorici. Opširnije na portalu www.crna.gore.me